godišnjem izveštaju o napretku Srbije u poglavlju 27 navodi se da je naša zemlja postigla izvestan nivo pripremljenosti u oblasti klimatskih promjena, ali je to sprovođenje tek u početnoj fazi. Mreža Evropskog pokreta u Srbiji uz finansijsku podršku Švedske agencije za međunarodnu razvojnu saradnju i implementaciju organizacije Mladi istraživači Srbije sprovodi projekat Zelena agenda na lokalnom nivou kroz koji želi da doprinese aktivnijem uključivanju organizacija civilnog društva i drugih aktera u 6 gradova Kraljevo, Valjevo, Leskovac, Sremska Mitrovica, Kruševac i Beograd, a nosilac projekta je Evropski pokret u Srbiji Leskovac. Naš projekat se sastoji u 3 grupe aktivnosti. Prva grupa aktivnosti se odnosi na jačanje kapacitete naše mreže i na njeno dalje umrežavanje na lokalnom nivou u ovih 6 jedinica lokalne samouprave. U tom smislu sproveli smo odgovarajući edukativan program za članove mreže, zatim smo mapirali lokalne udruženja sa kojima možemo uspostaviti saradnju, formirali bazu eksperata i uradili strategiju klimatsku strategiju mreže Evropskog pokreta. Zatim druga grupa naših aktivnosti se odnosila na jačanje saradnje na lokalnom nivou, kako na saradnje sa lokalnim organizacijama civilnog društva, tako i saradnju sa lokalnom samoupravom, jer je to ključ uspešnog delovanja u našem projektu. Naša strategija koju smo uradili ima svoje 3 stuba, 3 cilja. Jedan stub se odnosi na sinergiju, upravo to da svi zajednički možemo doprineti efikasnim odgovoru. Drugi stub našeg delovanja će biti klimatska pravda, odnosno posebna grupa aktivnosti koji se odnosi na ublažavanje posljedica klimatskih promjena kod osjetljivih društvenih grupa. I treća grupa naših aktivnosti se odnosi na lokalizaciju klimatskih promjena, odnosno lokalizaciju odgovora na ove klimatske promjene.